Dobrodošli. Sudija specijalnog suda Nikolas Gujilov naložio je policiji Kosova da dostavi garancije o njenoj sposobnosti da osigura dovoljnu sigurnost u slučaju uslovnog puštanja četiri bivša lidera UČK iz Haga. Advokati bivšeg predsjednika Hašima Thaćija, bivši predsjednika Skupštine Kadri Veselija i Jakupa Krasnićija, kao i bivšeg zastupnika Ređepa Seljimija, zatražili su da njihovi klijenti budu štićeni sa slobode, tražeći od policije Kosova da garantuje za njih. Specijalizovana vijeća u Hagu zatražili su od policije Kosova da u roku od 2 sedmice dostavi informacije o njenim ovlaštenjima i kapacitetima, između ostalog, za sprovođenje uslova u vezi sa mogućim privremenim oslobađanjem bivših čelnika UČK. Poštovani gledatelji, ovo su vijesti, informativna emisija javnog servisa RTK na bosanskom jeziku. PDK je zatražio od vlade Kosova da preispita odluku u vezi sa gasovodom. Izjavio je šef poslaničke grupe ove stranke, Abeljar Tahiri, nakon današnjeg sastanka predsjedništva. Naša zemlja ulazi u energetsku krizu, poput regije i velikog dijela Europe, i alternative su važne, a odbijanje Kurtijeve vlade nanosi izuzetno veliku štetu zemlji u našoj dugoročnoj perspektivi, jer Kosovo ne može sebi dopustiti takav luksus da odbaci projekat te vrste, rekao je Tahiri nakon sastanka predsjedništva, dodavši da će od Kurtijeve vlade zatražiti da preispita odluku u vezi sa gasovodom u Republici Kosovo. Tahiri je također dodao da vladino odbijanje američkog gasnog projekta nanosi ogromnu štetu zemlji i da će za realizaciju projekta biti potrebni krediti koji bi naplaćivali čitave generacije koje nam dolaze. Međunarodni dan djevojčica obilježava se na današnji dan od 2011. godine kada su Ujedinjene nacije proglasile 11. oktobar kao svjetski dan ženskog djeteta. Procjenjuje se da čak 66 miliona djevojčica ne pohađa osnovnu ili srednju školu. Ovim povodom predsjednica Vjosa Osmani sastala se sa ženskim fudbalskim klubom Priština. Osmani je povodom Međunarodnog dana djevojčice istakla kako se ženska djeca u fudbalskim klubovima u kosovskom društvu moraju boriti ne samo protiv drugih timova na fudbalskom terenu, već i protiv stereotipa u društvu, ističući da strast ovih djevojčica može prevazići takve prepreke, jer prema njenim riječima djevojčice nikada ne odustaju. Ponosni smo na naše djevojčice, napisala je Osmani na društvenim mrežama. Obilježavanje Međunarodnog dana djevojčica želi se podstaći na omogućavanje prava na obrazovanje i zdrav život, jer obrazovanje ima trajni pozitivan efekat i utiče na smanjenje siromaštva, promoviranje jednakosti i promjenu ograničavajućih društvenih normi. Obilježavanje jednog ovakvog dana ohrabruje djevojčice da ostvare svoje karijere vođene ličnim interesima, afinitetima i talentima. Savjetnik ministra policije Đeljelja Sfećlje Ferdinand Nikola rekao je da se implementacija sporazuma o registarskim tablicama kreće dobrom dinamikom i da je u periodu od 4. do 8. oktobra izdato više od 13.000 stikera. Prema riječima ministra unutrašnjih poslova Republike Kosova Đeljelja Sfećlje, sve će biti sprovedeno u skladu sa dogovorom. Biće osnovana radna grupa koju predvodi Evropska unija, a činit će njeni predstavnici kao i predstavnici Kosova i Srbije, kako bi se pronašlo konačno rješenje oko tablica zasnovano na standardima i praksi Evropske unije, rekao je Sfećlje. A ministrica pravde Aljbuljena Hadžiju rekla je da je reforma pravosuđa na Kosovo od posebnog značaja i da su za taj posao dobili veliku podršku građana. Ministrica pravde Aljbuljena Hadžiju je na Facebooku napisala da su dvije glavne obaveze aktualne vlade Kosova, na čijem je čelu Albin Kurti, bile vladavina prava koja otvara put za borbu protiv organiziranog kriminala i korupcije, kao i ekonomski razvoj koji otvara put za nova radna mjesta. Reforme pravosuđa su veoma važne, zato smo i dobili veliku podršku građana. Od vitalnog značaja je da Kosovo postane pravna država, napisala je ministrica Hadžiju, naglasivši da ima i onih neodgovornih osoba unutar institucija koji klevetama na njen račun žele da ukaljaju ozbiljne napore u reformi pravosuđa. U posljednja 24 sata na Kosovu je zabeležena 2 smrtna slučaja od posljedica koronavirusa. Prema podacima Ministarstva zdravlja, 14 je novooboljelih od ukupno urađenih 1153 testova. Oporavili su se 74 osobe, a na lokalnim izborima 17. oktobra građanima koji imaju koronavirus kao i onima koji su u samoizolaciji, CIK će omogućiti glasanje uz pomoć mobilnih timova, prenosi RTK.
Prema saopštenju Centralne izborne komisije, biće sprovedene mjere i kod članova mobilnih timova i kod birača koji, ako ne budu imali zaštitnu opremu kod kuće, to će im omogućiti mobilni tim. U cilju identifikacije, birač će predočiti važeći dokument za identifikaciju mobilnom timu i ukloniti masku na kratko vrijeme dok ne bude identificiran, zatim će potpisati birački spisak sa prethodno dezinfikovanim rukama i sa glasačkim listićima. Mobilni tim će biraču dati poseban koverat u koji će staviti glasački listić kako bi se sačuvala tajnost glasa. Nakon glasanja, glasački listići bit će stavljeni posebnu kovertu koju će birač zatvoriti i ubaciti u glasačku kutiju. Centralna izborna komisija zahtjeva razumijeva građana za sprovođenje ovih neophodnih mjera u cilju zaštite zdravlja, a Nacionalni institut za javno zdravlje uoči lokalnih izbora koji će se održati 17. oktobra apeluje i traži poštivanje mjera protiv COVID-19 uz poziv građanima, institucijama, javnim i privatnim organizacijama da poštuju i poduzmu sve potrebne mjere za sprječavanje, upravljanju i kontrole infekcije COVID-19. Također se pozivaju građani da se i dalje vakcinišu, navodi se u saopštenju. Inače, policija Kosova je izvijestila da je u posljednja 24 sata izrekla 462 kazne zbog nepoštivanja mjera u borbi protiv pandemije COVID-19. Utakmica Crvene zvijezde i Novog Pazara u rukometnoj Superligi Srbije Arkus ostala je u sjenci ružnih scena na koje su ukazali iz uprave Pazarskog kluba i dan kasnije odlučili su da napuste ligu. Navodi su u saopštenju kluba iz Novog Pazara uz pojašnjenje da su 60 minuta bili prinuđeni da slušaju vrijeđanja njihovih rukometaša na nacionalnoj osnovi od strane huligana koji sebe nazivaju navijačima Crvene zvezde. Ovo su u saopštenju najavili da ukoliko se ne pokrenu drastične mjere protiv delegata utakmice koji je na sve ovo šutao, upravni odbor će donijeti hitnu odluku da li vrijedi nastaviti takmičenje tamo gdje se šovinizam i nacionalizam javno promoviše. Povici Ratko Mladić, poturice uvredljivi transparent koji nije sklonjen. Šovinističke pjesme na vjerskoj osnovi su skandalozne i neprihvatljive, kažu iz upravnog odbora rukometnog kluba Novi Pazar, koji su saopštili da je uprava kluba donijela odluku o istupanju iz rukometne Superlige Srbije i da će tu odluku najvjerovatnije potvrditi na sjednici koju su zakazali za četvrtak. Na Kosovu početak sedmice oblačan, hladan i kišovit. Na visokim planinama tokom noći moguće su snježice i snijeg. Ujutro temperatura od minimalnih 5 do najviših 10 stupnjeva Celzijusa prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u današnjim vijestima informativne emisije na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.